Želimo vam dobar dan. Pratite vijesti u 6. Pogledajmo aktuelnosti koje su obilježile dan za nama. U radnoj posjeti opštini Herceg Novi boravio izvanredni i opunomoćeni ambasador Ukrajine u Crnoj Gori. U toku je peti protest zaposlenih u institutu dr. Simo Milošević. Na jesen počinje sanacija klizišta u neposrednoj blizini tvrđave Kanli Kula. Košarkaška reprezentacija Crne Gore ostvarila pobjedu na startu svjetskog prvenstva. Pretežno sunčano i veoma toplo, lokalno uz razvoj oblaka tokom drugog dijela dana i mogućnost kratkotrajne kiše ili pljuska u planinskim predjelima. U radnoj posjeti opštini Herceg Novi boravio je danas izvanredni i opunomoćeni ambasador Ukrajine u Crnoj Gori Oleg Herasimenko i drugi sekretar Anatolij Demeščeko. Bilo je riječi o jačoj saradnji lokalne samouprave sa Ukrajinskim centrom u Herceg Novom i daljoj podršci njihovim državljanima, kao i privrednom povezivanju sa predstavnicima ukrajinskih kompanija koje su na teritoriji Herceg Novog. Sastanku su prisustvovali predsjednik Skupštine opštine Herceg Novi Ivan Otović i sekretar za društvene djelatnosti i međunarodnu saradnju Mitar Kisilica. Herceg Novi je pružio podršku državljanima Ukrajine, kazao je predsjednik Katić i iskazao dobru volju da tako bude i u narednom periodu, posebno kada je riječ o saradnji sa Ukrajinskim centrom u našem gradu. Ambasador Herasimenko iskazao je zadovoljstvo prijemom i podrškom uprave i građana državljanima Ukrajine koji su zbog ratnih rješavanja na privremenom boravku u Herceg Novom. Sa sekretarom Demeščukom on je obišao i Ukrajinski centar, jedan od četiri u Crnoj Gori. Predsjednik Katić je podsjetio da Herceg Novi duže od deceniju njeguje prijateljske veze sa Odesom, gradom u kojem je sahranjen Novljanin vojvoda Luka Vukalović. S obzirom na to da je trenutno u Crnoj Gori veći broj mladih, uspješnih biznismena, ambasador Herasimenko najavio je mogućnost organizacije sastanka sa njima u Herceg Novom. Naš grad je primamljiv ukrajinskim investitorima, a jedan od primjera je projekat hotelskog kompleksa Žager u Bijeloj biznismena Romana Denkovića. Tokom sastanka je bilo riječi o mogućnostima organizacije različitih sportskih, kulturnih i turističkih dešavanja, a posebno interesovanje ambasador Herasimenko iskazao je za aktuelno stanje u institutu dr. Simo Milošević, gdje je bila planirana rehabilitacija ukrajinskih ranjenika, za koju su obavljeni inicijalni razgovori sa menadžmentom instituta. U toku je peti protest zaposlenih u instituta dr. Simo Milošević na graničnim prelazima prema Hrvatskoj jer nisu ispunjeni svi njihovi zahtjevi. Radnici instituta dr. Simo Milošević i danas dvočasovnom blokadom graničnih prelaza Debeli Brijeg i Kobila žele da upozore nadležne da ne odustaju od svojih zahtjeva, potpisivanja kolektivnog ugovora, trajno rješavanje pitanja duga prema Jugobanci u stečaju, otkup akcija instituta od strane države i prevashodno očuvanje jedinog rehabilitacionog centra u Crnoj Gori. Podsjećamo, u proteklih 7 dana radnicima su uplaćene majska i junska zarada. Još uvijek nije realizovana uplata pozajmice u iznosu od 600.000 eura, koju je odobrio odbor direktora Elektroprivrede, jer iz tog preduzeća traže garanciju države da će novac biti vraćen u naznačenom periodu. Ministar financija Aleksandar Damjanović ranije rekao da bi se ta pozajmica tretirala kao državna pomoć ukoliko bi išla preko trezora, te da Elektroprivreda ima zakonskog osnova da direktno finansijski pomogne institutu. S druge strane, iz tog preduzeća kazali su da uplata neće biti realizovana dok država ne prihvati da taj novac vrati iz budžeta. Vršilac dužnosti izvršnog direktora dr. Savo Marić objasnio je nedavno za Radio Televiziju Herceg Novi da im je saopšteno da Elektroprivreda Crne Gore ne može direktno da uplati sredstva jer je institut dužnik po osnovu utrošene električne energije. Na današnjoj 22. redovnoj sjednici Skupštine akcionara Instituta Igalo razriješen je dr. Draško Rašković, koji je do sada obavljao funkciju predsjednika odbora direktora. Skupština je za novog člana na predlog vlade imenovala Mariju Miličković.
Ostali članovi odbora ostali su nepromijenjeni, a za 7 dana biraće predsjednika tog tijela. Na Skupštini akcionara usvojen je finansijski izvještaj o poslovanju kao i izvještaj revizora za 2022. godinu. Na jesen će početi realizacija projekta sanacije klizišta u širem zahvatu tvrđave Kanlikula. Radove će izvoditi firma Intermost iz Podgorice, dok je za stručni nadzor zadužena kompanija Projektman, potvrdio je sekretar za turizam, ekonomski razvoj i investicije Nenad Vitomirović. Nakon urađenih istražnih radova i završenog projekta, na jesen počinju radovi sanacije klizišta u širem zahvatu Kanlikule. Pa evo, napokon, posle toliko godina čekanja, došli smo i do finala. Kreće sanacija šireg, odnosno klizišta u širem području Kanlikule, koja trebala bi da počne, nadamo se, krajem septembra, početkom oktobra. Investicija je oko 910.000 evra plus PDV. Kompanija koja je dobila da radi ovaj projekat je Intermost iz Podgorice. Rok za završetak ovih radova je 180 dana. Vitomirović najavljuje da će u narednim godinama veća pažnja biti posvećena starom jezgu grada i tvrđavama koje su hercegnovski brend. Kule su naš brend. Španjola postaje kreativ hub, znači mjesto kreativne industrije, a tvrđavu Forte Mare i Kanlikulu ćemo valorizovati kroz kombinaciju turizma i umjetnosti, odnosno kulture. Pojašnjava i kada će doći do realizacije projekta tvrđave Španjale. Aplicirali smo sredstva za izgradnju, odnosno rekonstrukciju Španjale. Znate da je UNDP ide urađen taj glavni projekat, pa eto, nadam se u naredne 2 godine, kao što je planirano strateškim planom razvoja do 27. A evo, nadamo se da će to i ranije biti, da ćemo dobiti funkcionalno Španjolu na osnovu ovoga projekta koji je urađen. Projekat sanacije klizišta Kanlikule je prvi veći projekat za stari dio grada, najvažniji nakon obnove od zemljotresa 1979. godine. Vitomirović kaže da se ne radi samo o zaštiti kulturno-istorijskog nasljeđa, već i sanaciji dijela klizišta koje bi moglo da ugrozi stari grad jer posljedice nisu vidljive samo na Kanlikuli, već i na pojedinim objektima, ulicama i trgu ispod kule. Preduzeće Parking Servis raspisalo je javni poziv za potrebe sprovođenja ankete za izradu elaborata zonskog parkiranja. Potrebno je oko 20 anketara i isto toliko brojača mirujućeg saobraćaja. Poziv je otvoren do 27. avgusta. Kako bi se što kvalitetnije izradio dokument koji bi poslužio za unapređenje postojećih i novih parking zona, neophodno je prikupiti podatke sa terena. U tom cilju Parking Servis je raspisao javni poziv za anketare i brojače mirujućeg saobraćaja. U pripremi je elaborat zonskog parkiranja za opštinu Herceg Novi. Da bi se sproveo dokument na pravi način, da bude adekvatan sa pravim brojevima, moramo da im nađemo neki 40 ljudi koji će raditi ankete i brojanje parkiranja u Herceg Novom u jednom danu. Radi se u 2 smjene. Na primjer od 7 do 3, od 3 do 11, sa nekim pauzama naravno koje su definisane samim programom. I kad se to sve završi, to se šalje sve na Saobraćajni fakultet u Beogradu koji sarađuje zajedno sa kolegama iz Crne Gore. Anketari koji preko javnog poziva budu angažovani za posao. Vozačima će ponuditi upitnik do 12 pitanja, a oni će odrediti koje podatke je neophodno dati. Drugo brojanje znači da svaki dolazak vozila na parking mjesto se evidentira i svaki odlazak, to jeste napuštanje parking mjesta se evidentira i onda se mjeri zadržavanje vozila na parkiralištima. Iz svih tih podataka mi ćemo dobiti tačno stanje i tačne smjernice šta je to potrebno u narednih 4 do 5 godina da prati razvoj zonskog parkiranja u Herceg Novom. Parking Servis je završio akumulaciju parkiranja u gradu od Igala do Meljina pomoću snimaka sa ulica i iz vazduha koji su rađeni u 5 sati i u podne. Imamo već neku sliku otprilike akumulacije parkiranja u cijeloj opštini Herceg Novi zaključno sa Meljinama. To nam je obuhvat za sada
I iz toga, svih tih analiza i statistika i podataka koje budemo obrađivali, mi ćemo dobiti, ponovno se vraćam da kažem, tačne smjernice šta je to potrebno u narednom periodu da se uradi sa postojećim zonama i sa obuhvatom novih, gdje će se obuhvati nove ulice sa novim zonama. Vidaković podsjeća da zonsko parkiranje u Herceg Novom nije mijenjano od 2007. godine, već da su umeđu vremenu samo uvedene plava i ljubičasta zona. Zbog toga je potrebno usvojiti dokument koji će obraditi stručnjaci u sugestiju profesora sa Saobraćajnog fakulteta u Beogradu. Međunarodni dan pasa, 26. avgust, preduzeće Čistoće, koje upravlja azilom na Dizdarici, već tradicionalno obilježava godinama unazad, a sve u želji da sugrađanima podigne svijest o odgovornom vlasništvu, kao i pružanju šanse udomljavanja u odnosu na kupovinu kućnog ljubimca. Ove godine predstavnici preduzeća Čistoća organizovat će druženje u azilu na Dizdarici. Ovim putem ja bih pozvala sve naše sugrađane koji su u mogućnosti sutra negdje od 9 ujutru do 11 časova, obzirom da su velike vrućine, ako mogu da nam se pridruže, da dođu, da prošetaju pse, da upoznaju azil, da vide koliko gore u stvari ima jedinki, da se poigraju s njima, da im pruže ljubav, ono što je njima u suštini jeli najpotrebnije, imaju oni i hranu i vodu i pažnju naših kolega, koliko je tu uopšte u mogućnosti, obzirom da ih ima nekih 130. Cilj organizovanja akcije je podizanje svijesti o odgovornom vlasništvu. O davanju prednosti udomljavanju u odnosu na kupovinu kućnog ljubimca. Što to znači? Pa svaki vlasnik trebalo bi, koji ima već psa ili koji želi da nabavi, treba da zna da ima i jako puno obaveza vezanih za upravo držanje psa. Što podrazumijemo pod tim? To su, znači, na prvom mjestu je normalno vakcinacija i čipovanje, a da ne bi nam došlo do nekontrolisanog razmnožavanja koje nažalost imamo, evo i vidljivo je to na svakom koraku, mora da se preduzmu mjere sterilizacije i kastracije. Međunarodni dan pasa obilježava se od 2004. godine. Inicijativu je pokrenula aktivistkinja i borac za prava životinja Colin Page, a cilj je da pomogne ljudima da prepoznaju broj pasa koji moraju biti spaseni svake godine sa ulice ili iz azila, bilo da je riječ o mješancima ili rasnim psima. Udruženje roditelja, djece i omladine sa teškoćama u razvoju Zrak sunca u subotu 26. avgusta organizuje petu modnu reviju u okviru projekta Hercegnovski modni kutak, čiji je cilj zapošljavanje djevojaka sa invaliditetom. Plato ispred stare faze instituta ove subote bit će pretvoren u modnu pistu. Udruženje roditelja, djece i omladine sa teškoćama u razvoju Zrak sunca organizuje modnu reviju, a kako kažu, srećni su jer uprkos svim poteškoćama opstaju. Srećni smo što naš Hercegnovski modni kutak opstaje već petu godinu za redom, uglavnom zahvaljujući našoj opštini Herceg Novi, lokalnoj samoupravi Herceg Novog. I ove godine smo imali sreću da prilikom raspodjele sredstava iz budžeta opštine. Projekat je ove godine dobio podršku Zavoda za zapošljavanje, pa će na 3 mjeseca biti zaposlene 3 djevojke sa invaliditetom, a udruženje će angažovati i krojačicu koja će raditi sa njim. Mi nastojimo da djevojke sa invaliditetom obučimo bar za neke segmente krojenja, šivenja, dizajniranja, da one u nekom svom budućem zanimanju imaju osnov za ono za šta bi mogle da, što bi moglo da bude njihovo buduće zanimanje, jer poslije smrti roditelja da imaju čime da se bave i da mogu da opstanu u životu. I ove godine volonterke udruženja Crvenog krsta i opštine Herceg Novi naći će se u ulozi manekinki koje će nositi modele modnog kutka. Biće njih 15-ak, tako da vjerovatno možda dođe i neka neplanirano, tako da, ali imamo dovoljno haljina tako da će moći sve da iznesu. Presvlačit će se, svaka od njih će nositi po 4 ili 5 haljina, tako da će revija i ove godine biti jako bogata kao i svake godine. Početak programa zakazan je za subotu, 25. avgust u 19:30 sati.
U okviru takmičarske selekcije dugometražnog igranog filma sinoć je na Kanli kuli prikazan film Sigurno mjesto reditelja Juraja Lerotića, a u selekciji studentskog publika imala priliku da pogleda filmove Trend, Mrtvi čvor, Kuda idu izgubljene mačke i Mlada. Film Sigurno mjesto, u kojem je Jerotić i glumac, govori o traumatičnom događaju samoubistvu. Priča je zasnovana na istinitim događajima, što je naglašeno činjenicom da reditelj i scenarista glumi samog sebe. Film je imao bogat festivalski život, a i nagrađivan je. Jerotić je na konferenciji za novinare kazao da mu se čini da o temama smrti i ludila ne može pričati završeno, nego više u formi fragmenata. Da suicid je u tom filmu samo metafora, znaš, no, za sve što ti se može dogoditi, a za što ti ne očekuješ da se dogodi, kužiš. Mislim da je suicid u filmu ono metafora, znaš, za svaki gubitak, znaš, no, za gubitak u vezi, za gubitak partnera, za gubitak, za neku nemoć, znaš, no, ne znam, ako imaš dijete pa se dijete počne družiti, ono, upadne u loše društvo, a ti ne možeš ništa, trudiš se. Selekcija studentskog filma prikazuje se u amfiteatru Dvorane Park. Sinoć su date projekcije filmova Trend, Mrtvi čvor i Kuda idu izgubljene mačke i Mlada. Kada bi se vraćao kući sa akademije gdje sam studirao, vidio sam često ove plakate sa izgubljenim mačkama i to mi je u nekom periodu postala onako malo opsesija, pa sam to fotografisao, razmišljao kako se ljudi posvete tome, kako svako ima određeni fond koji stavi određene slike. I to mi je bila neka inicijalna inspiracija, onda sam to inicijalno iskoristio da odem u neku malo ličniju priču, da se pozabavim tim nekim romantičnim odnosima između mladih. Josip Ledina, glumac u filmu Mrtvi čvor, igra momka od glavne junakinje, kazao je da, premda su radili film na relaciji Sarajevo-Zagreb, da su se često nalazili i probavali i bilo mu je jasno šta rediteljka Ismira Mašić tačno želi. To je da je Amra, to je Gracija, djevojka rastrgana između dva života, jedan svakodnevni, normalni, studentski, i drugi gdje mora brinuti o majci koja ima maničnu depresiju, a on je naravno prikaz jednog muškarca koji nju voli, ali nažalost ne razumije do kraja. U okviru takmičarske selekcije dugometražnog igranog filma večeras je na Kanli kuli u 20 sati 30 minuta Smrt djevojčice sa žigicama. Nakon toga u 22 sata i 30 minuta bit će prikazani film Himera iz selekcije Kino Evropa. U kući Nobelovca bit će prikazano 5 dokumentarnih filmova, a u amfiteatru Dvorane Park filmovi Fakulteta dramskih umjetnosti Beograd i Akademija pozorišta radio filma i televizije Ljubljana. Filmovi iz selekcije Kino Evropa na programu su u 18 sati u Dvorani Park, a mreža festivala Jadranske regije u 22 sata na tvrđavi Forte Mare. Deseto veče trga od Ćirilice bilo je posvećeno Ruskoj crkvi i otačastvenoj vojni, odnosno Velikom otačbinskom ratu. Pojam otačastvene vojne, kako je rečeno u okviru desete večeri trga od Ćirilice, koji se kroz vrijeme mijenjao, uvijek je za cilj imao spasenje i opstanak ruskog naroda. Nešto vam može reći o karakteru određene zemlje, način na koji je ona nastala. Te zemlja koja je nastala Vladimirovim krštenjem, neka Rus je postojala kao neka politička formacija i prije toga. Ali tim Vladimirovim krštenjem nastaje jedna civilizacija, jedna država, jedan narod i nastaje što je najvažnije otačbina. Rusija je postojala otačbinom čak i kada je gubila državu i državotvorstvo, zahvaljujući tome što je Ruska crkva održavala takvo shvatanje. U Rusiji, koja je i sama 1990-ih prerovana jednom identitetskom prazninom koja je nastala nakon pada bivšeg Sovjetskog saveza, kada su se od 90. do 2000. praktično 14. 15. također i u Rusiji mnogi pitali šta sam ja, zašto sam ja, da li sam to tamo samo zahvaljujući po tome što imam neki pasoš, po tome što sam se slučajno i nesrećno rodio u ovoj zemlji. Dakle, u Rusiji je započeo jedan proces, to je da
Rusija kao imperija počinje da opet biva otadžbina mnogima. Publika je odgledala film Marija spašava Moskvu, povijest iz velike otačastvene vojne. Na trgu od Ćirilice slijedi dodjela nagrada pečat Hercega Šćepana akademiku i predsjedniku Matice Srpske Draganu Staniću, Ivanu Negrešorcu i nagrade Ćiriličnik bogoslovi Sveti Petar Cetinski, te u nastavku književno veče Udruženja književnika Crne Gore. Početak je na trgu Hercega Stjepana od 21 sat. Košarkaška reprezentacija Crne Gore startovala je pobjedom na svjetskom prvenstvu na Filipinima. Naša košarkaška reprezentacija savladala je Meksiko rezultatom 91-71. Naredni protivnik je selekcija Egipta. Seniorska košarkaška reprezentacija Crne Gore ostvarila je pobjedu na početku svjetskog prvenstva u Manili. Crna Gora je u prvom meču grupe D opravdala ulogu favorita i savladala selekciju Meksika rezultatom 91-71. U timu Boška Radovića najefikasniji bio je Nikola Vučević sa 27 poena i 10 skokova. Dvocifreni poenterski učinak imali su Peri sa 16 i Nikola Ivanović sa 14 poena. Naredni meč Crna Gora igra u nedjelju protiv selekcije Egipta sa početkom u 10 sati i 45 minuta. Litvanski vaterpolo klub Žaibas već treću godinu nalazi se na pripremama u Herceg Novom. Kako ističe bivši vaterpolista, a sada trener litvanske ekipe, Blagoje Ivović, cilj stručnog štaba je da uigra ekipu koja je stiglo dosta novih pojačanja i da se na pravi način pripreme za obaveze kojih očekuje Evropi i domaćem prvenstvu. Pripremama sam izuzetno zadovoljan samim tim što se vraćamo treću godinu za redom. Govori da smo stvarili izuzetnu saradnju sa vaterpolo klubom Jadran. Stvarno izvanredni su uslovi. Došli smo da odradimo bazične pripreme i sparinga nekoliko utakmica sa Jadranom. Večera će nam doći Vojvodina iz Novog Sada. A očekivanja, naravno, svake godine želimo da napravimo neki korak više. Litvanski šampion sljedeće sezone nastupaće u Challenger Cupu. A kako ističe jedan od najiskusnijih u ekipi, Marko Jelača, glavni cilj je prolazak grupe. Prepoznao da se radi o jednom kvalitetnom projektu. Klubu koji želi napraviti iskorak prema naprijed i željan je napredovanja. A ja se nadam da ću sa svojim kvalitetom i iskustvom pomoći u tome svemu. Mislim da ove sezone imamo 3 ili čak 4 natjecanja u kojima nastupamo. I jako zanimljiva priča mi je sa Challenger Cupom i nadam se da ćemo u Europi otići što je dalje moguće. Podsjećam, u protekloj takmičarskoj sezoni vaterpolisti Žaibasa osvojili su prvenstvo Litvanije, dok su u Ligi šampiona na 10 utakmica ostvarili 3 pobjede. U susretu trećeg kola druge lige za fudbalere, Igalo gostuje ekipi Koma iz Podgorice. Igalo u ovaj meč ulazi nakon pobjede i poraza u prva dva kola, dok je Kom ostvario 2 pobjede. Duel između ove dvije ekipe igra se u subotu na stadionu fudbalskog kluba Kom sa početkom u 20 časova. Meteorolozi za prvi dan vikenda najavljuju pretežno sunčano i veoma toplo. Lokalno uz razvoj oblaka tokom drugog dijela dana i mogućnost za kratkotrajnu kišu ili pljusak u planinskim predjelima. Ujutru po kotlinama na sjeveru magla. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 12 do 26, najviša dnevna od 28 do 39 stepeni. Pogledajmo prognozu u narednih 5 dana.
Pogledajmo još jednom vijesti dana. U radnoj posjeti opštini Herceg Novi boravio izvanredni i opunomoćeni ambasador Ukrajine u Crnoj Gori. U toku je peti protest zaposlenih u institutu dr. Simo Milošević. Na jesen počinje sanacija klizišta u neposrednoj blizini tvrđave Kanli Kula. Košarkaška reprezentacija Crne Gore ostvarila pobjedu na startu svjetskog prvenstva. Pretežno sunčano i veoma toplo, lokalno uz razvoj oblaka tokom drugog dijela dana i mogućnost kratkotrajne kiše ili pljuska u planinskim predjelima. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 sati vašoj pažnji preporučujemo emisiju More i zaleđe koju uređuje koleginica Sanja Milović. Hvala vam na pažnji i doviđenja.